Na vanrednim izborima u Podgorici ni jedna stranka nije osvojila apsolutnu vlast, već će za formiranje vlasti biti neophodna koalicija. Prema preliminarnim rezultatima, lista Demokratska partija socijalista i Riječju i djelom dr. Nermin Avdić osvojila je 19 mandata. Koalicija Pokreta Evropa Sad i Demokrata, još jače profesor dr. Saša Mujović osvojila je 14 mandata, dok je Koalicija za budućnost Podgorice, grad svih nas, čija je nositeljka Jelena Borovinić-Bojević, osvojila 13 mandata. Lista Jakov Milatović za bolju Podgoricu osvojila je 6 mandata. Stranka Evropskog progresa osvojila je 2, Evropski savez 3, Preokret Srđana Perića 2 mandata, Pokret Naprijed, Podgorička lista, Pokret Podstanara, Bošnjačka stranka, Crnogorska evropska partija i lista Crnogorska građanska akcija nisu prešli cenzus. Redovni lokalni izbori održani su u Kotoru. Glasačko pravo imalo je 18.498 građana, saopšteno iz Ministarstva unutrašnjih poslova. U Kotoru su građani birali između 12 lista. Koalicija Pokreta Evropa Sad i Demokrata, čiji je nosilac Vladimir Jokić, osvojila je 10 mandata, koliko i lista Demokratske partije socijalista. Liste za budućnost Kotora i Demokratska alternativa osvojile su po 3 mandata. Grbaljska lista osvojila je 3, Evropski savez 2, a Hrvatska građanska akcija i Kotorski pokret po 1 mandat. Nosilac liste Demokratske partije socijalista na podgoričkim izborima Nermin Abdić poručio je da su partije opozicije ubjedljivo trijumfovale nad partijama vlasti u glavnom gradu. Abdić je saopštio da je DPS najjača politička partija u Podgorici. Na održanim lokalnim izborima za upravu glavnog grada DPS je osvojila 50% glasova u odnosu na prvu narednu listu i koristim priliku da vam kažem da će Demokratska partija socijalista biti stožer buduće lokalne uprave, kazao je Abdić. Prema njegovim riječima, partije opozicije trebaju da formiraju vlast u Podgorici. Nosilac liste Saveza Pokreta Evropa Sad Demokrate Saša Mujović rekao je da ima razloga za zadovoljstvo, posebno jer je ovo njegova prva kampanja gdje se upoznao sa surovošću političke scene. Kazao je da je zadovoljan kampanjom, saradnjom u timu i posvećenošću cilju da se ne dozvoli povratak DPS-a na vlast. Lider Evrope Sad i premijer Milojko Spajić rekao je da ima razloga za zadovoljstvo nakon lokalnih izbora, navodeći da su s obzirom na okolnosti postigli dobar rezultat. On kaže da je antivladina koalicija pokušala sve, ali da nije uspjela. Nositeljka liste Grad svih nas za budućnost Podgorice Jelena Borovinić-Bojević kazala je da je ovaj dan velika pobjeda za tu koaliciju, ističući da će pozvati Sašu Mujovića i Luku Rakčevića na razgovore o formiranju nove vlasti u glavnom gradu. Ovo je važan dan za Savez za budućnost Podgorice. Ovo je dan kada ćemo pozvati koalicione partnere iz vlade Sašu Mujovića i Luku Rakčevića na dogovor, jer je osnovna naša namjera bila i ostala dogovor, kazala je Borovinić-Bojević. Ona je rekla da se zahvaljuje svima koji su podržali Savez za budućnost Podgorice. Nosilac liste Jakov Milatović za bolju Podgoricu Luka Rakčević saopštio je da će ta koalicija biti temelj i pravac nove uprave glavnog grada Podgorice. Pored toga, mislim da je jako važno ukazati na činjenicu da su partije koje na državnom nivou imaju 2/3 parlamentarne većine u Podgorici potpuno delegitimisane, da su izgubile svako povjerenje građana i da partije koje čine 2/3 većinu na državnom nivou u Podgorici nemaju većinu, kazao je Rakčević. Pratite nas i na portalu adria.tv.